Tokom opsade Sarajeva od 1992. do 1995. izgrađen je tunel kojim su spojena dva dijela slobodne teritorije. Tunel je prokopan i otvoren 1993. godine ispod Sarajevskog aerodroma nad ljudskim naporima učesnika ovog jedinstvenog poduhvata. Najteži poslovi su se uglavnom obavljali pod okriljem noći. Iz dana u dan, iz sata u sat, metar po metar, svakim zamahom krampe, ekipe kopača sa Dobrinje i Butmira približavale su se jedna drugoj. Svake večeri sa jedne i druge strane kopači bi povremeno osluškivali u želji da čuju udarce krampi sa druge strane. Kako je spajao naselja Dobrinju i Butmir, u ratu je tunel tako i šifriran, objekat DB. Tunel je dug oko 720 metara, a visok oko 1,5 metar. Tokom 1994. godine kroz tunel su postavljene minijaturne šine sa malim metalnim vagonima, što je znatno olakšavalo svaki transport. Tunelom je u Sarajevo dopremana humanitarna pomoć. Preko Igmana su iz Sarajeva evakuirani najteži ranjenici i pojedini strani političari, te slavne ličnosti poput Susan Sontag, koji su davali podršku opkoljenom Sarajevu. Danas je tunel jedinstveno muzejsko zdanje i jedna od najposjećenijih turističkih atrakcija u gradu. Budući da je u spomeničkom kompleksu tunel DB trag prošlosti vidljiv i opipljiv, te da je mjesto historijskog iskustva, on je sam po sebi ujedno i mjesto na kojem se razvija i njeguje kolektivno sjećanje na period opsade Sarajeva.